Opštinu Aranđelovac i Šumadijski okrug predstavljaće 18 učenika osnovne škole Milan Ilić Čiča na republičkim takmičenjima iz 10 nastavnih predmeta. Na raznim nivoima takmičenja učestvovala je petina ukupnog broja đaka, a neko od prva tri mesta osvojilo je njih 120. Povodom uspjeha na takmičenjima u holu škole Milan Ilić Čiča organizovana je svečana dodela diploma i knjiga za 120 učenika koliko ih je učestvovalo na školskim, opštinskim i okružnim takmičenjima. Priznanje i čestitke uputio im je najpre direktor škole Siniša Jovanović. Učenici su uz pomoć svojih nastavnika i učitelja i ove godine učestvovali na svim takmičenjima u organizaciji stručnih društava, odnosno Ministarstva prosvete i na raznim manifestacijama koje su organizovane na različitim nivoima. Gde god ste učestvovali, ostvarili ste izuzetne rezultate. Vaši učitelji i nastavnici i ja kao direktor škole smo veoma ponosni na vas. Brojna prva mesta od opštinskih takmičenja pa nadalje predstavili su našu školu, vas i vaše nastavnike i učitelje u najboljem svetu. Ove godine učešće na opštinskim i okružnim takmičenjima uzelo oko 20% učenika škole. Od tog procenta oko 120 učenika osvojilo jedno od prva tri mesta. Do državnog takmičenja ove godine stiglo je 18 učenika iz 10 nastavnih predmeta, što predstavlja posebno zadovoljstvo svih nas, naše opštine i okruga koji ćete predstavljati. O našoj školi verujemo da će se tokom maja čuti još o vrhunskim rezultatima i u to ime želim da vas ohrabrim i poželim puno sreće u daljem takmičenju koje vam predstoji. Za uspeh su najzaslužniji đaci, ali i nastavnici. Odeljenje 4. 3 učiteljice Mirjane Ranitović imalo je najviše učesnika i nagrađenih. Kosta Maksimović je dobio diplomu. Evo, danas je škola priredila svečanost. Kako ti se svidelo sve ovo? Pa, veoma mi je lepo što smo nagrađeni našim radom i da naša vežba što smo se spremali za ovo takmičenje nije bilo uzaludno i da je poštovana naša rada. Čega si se ti takmičio? Ja sam se, kao što možete ovde vidjeti, takmičio iz matematike. Po meni to je jedan veoma zanimljiv predmet, jer to je u stvari osnova svih nauka. Ovde piše, kao i svim drugima, išli smo od školskog takmičenja na opštinsko i preko toga, umjesto svih 11, mi smo samo nas sedmora smo otišli na okružno i tamo sam ja dobio drugo mesto, a oni su dobili pohvale. Marina Mladenović i Nina Rakonjac su nastavnice srpskog jezika, vidimo brojne nagrade, škola je upriličila svečanost tako i treba. Recite nam postignuće vaših učenika. I ove školske godine naši učenici postigli su odlične rezultate na takmičenjima iz svih predmeta. Dodeljivanje diploma zapravo imalo je za cilj da motiviše učenike za dalji rad čiji će se trud i angažovanje svakako primetiti biti zapaženi. Ove školske godine čak 18 učenika plasiralo se na republički nivo takmičenja iz 10 nastavnih predmeta. Iz srpskog jezika ove godine na okružni nivo takmičenja plasiralo se 14 učenika koji su osvojili neka od prva tri mesta na opštinskom takmičenju, a na republički nivo takmičenja plasiralo se čak 6 učenika i to od kojih 4 učenice iz 7. razreda. Koliki je ogroman uspeh govori zapravo činjenica da se isti broj učenika plasirao i u celom Kragujevcu. Eto, odlični rezultati. Nina, šta vi kažete? Rekao smo, znači naša škola je postigla zaista zadivljujuće rezultate, što vidimo i na nivou 8. razreda, gde je jedina učenica koja se plasirala na republičko takmičenje iz gramatike, upravo učenica naše škole. Osim takmičenja iz gramatike i srpskog jezika organizuje se i takmičenje iz književnosti, književna olimpijada. I tu imamo sličnu situaciju. Na nivou celog grada samo jedno dete se plasiralo na republički nivo takmičenja i to upravo naša učenica 7. razreda. Zovem se Jana Janković.
Iz čega ste takmičili, koje ste rezultate postigla? Takmičila sam se srpski jezik, gramatika, postigla sam drugo mesto na okružnom i na opštinskom. Što znači da ćeš? Da ću idem na republička takmičenja. I se spremaš? Da, svaki dan se spremam. I recimo, odakle ta sklonost da preferiraš eto srpski književnost? Pa volim srpski jezik i volim da učim, mislim. Da. Koji si razred? Osmi razred. Šta ćeš da upišeš? Pa verovatno jezički smer u gimnaziji. Sve kako treba, evo ova lepa devojka, kako se zove? Kristina Pavlović. Kristina, iz čega si ti takmičila? Pa iz dosta predmeta, geografija, fizika, hemija, srpski jezik, gramatika, biologija, matematika. Koji si razred? Sedmi razred. I iz čega si najveći uspjeh postigla? Iz srpskog jezika i biologije. Ostvarila sam plasman na republičko takmičenje. I na oba takmičenja sam bila prvo mesto na opštinskom i drugo mesto na regionu. Ove godine sam se opredelila za biologiju i srpski jezik. I kako se zoveš? Nina Jagodić. Koji razred? Sedmi. Ideš li ti na republičko? Da, na oba takmičenja sam osvojila plasman. Da, ovaj krug je ovaj što ide na republičko. Kako se ti zoveš? Sofija Joksimović. Čega si se ti iz tako? Hemije sam se takmičila. Iz hemije snimali smo se mi jedno, čini se prošle godine isto. Moguće, da. Jeste. Čestitamo i ovdje. Hvala. Znači, kad je to takmičenje? 18. maja je republičko takmičenje, a okružno je bio. Da, teška hemija. Pa meni nije, iskreno. Pošto moja majka završila hemiju, ja imam divnu nastavnicu, tako da u mom slučaju je lakše. Predmetni nastavnici pripremaće učenike za republička takmičenja, a đaci, čini nam se, svesrdno i predano rade na svom usavršavanju i zahvalni su na pažnji koju im je škola posvetila povodom njihovih uspeha.